Proteklog vikenda odbojkaši Vojvodine poraženi su od gostujuće ekipe Mladog Radnika sa 1-3 u 15. kolu Superlige Srbije. U narednom kolu domaćeg šampionata Novosađani u petak gostuju Spartaku iz Ljiga, dok u sredu 9. februara na Spensu dočekuju Berlin u meču petog kola D grupe Lige šampiona. Susret počinje u 18 časova u velikoj dvorani, a ulaz je besplatan.